Kada je reč o sudskom gonjenju organizatora i počinilaca genocida, prva presuda za genocid u Srebrenici pred Haškim tribunalom izrečena 2001. godine generalu Vojske Republike Srpske Radislavu Krstiću, koji je zbog pomaganja i učestvovanja u genocidu pravosnažno osuđen na 35 godina zatvora. Ratni komandant Vojske Republike Srpske Ratko Mladić je pred Međunarodnim mehanizmom za krivične sudove pravosnažno osuđen ove godine na doživotnu kaznu zatvora zbog genocida i zločina protiv čovječnosti. Međunarodni mehanizam je 2019. godine izrekao kaznu doživotnog zatvora bivšem predsjedniku Republike Srpske i vrhovnom komandantu Vojske Republike Srpske Radovanu Karadžiću. Na doživotne kazne zatvora zbog genocida nad Bošnjacima u Srebrenici osuđene su i bivše starješine VRS-a, potpukovnik Vujadin Popović i pukovnik Ljubiša Beara, te Zdravko Tolimir, pomoćnik komandanta za obavještajno-bezbjednosne poslove glavnog štaba Vojske Republike Srpske. Na dugogodišnje kazne zatvora osuđeni su i oficiri VRS-a, Drago Nikolić na 35 godina, Dragan Obrenović na 17 godina, Momir Nikolić na 20 i Radivoje Miletić na 18 godina. U Hagu je osuđeni pripadnik 10. diverzantskog odreda, Dražen Erdemović, prvi čovjek koji je pred tim sudom priznao krivicu za ubistva zarobljenih Bošnjaka. Erdemović je uhapšen još 96. u Srbiji i iste godine je u Hagu osuđen na 5 godina zatvora. Njegovo svjedočenje kasnije je doprinijelo osuđujućoj presudi protiv Ratka Mladića. Dok je sud u Hagu sudio glavnim organizatorima ratnih zločina od zemalja bivše Jugoslavije, očekivalo se da sprovedu postupke protiv niže rangiranih. U Srbiji su do sada donesene samo dvije presude za zločine u vezi Srebrenice, a jedan postupak je u toku. Četvorica pripadnika Škorpiona, uhapšenih 2005. zbog ubistva Bošnjaka koje su snimili u okolini Trnova, osuđeni su 2007. na ukupno 53 godine zatvora. Njihova imena su Slobodan Medić, Branislav Medić, Pero Petrašević i Aleksandar Medić. Ipak, iz optužnice i presude se ne vidi da su žrtve iz Srebrenice. Još dvojica Škorpiona, Milorad Momić i Slobodan Davidović, osuđeni su u Hrvatskoj za isti zločin na po 15 godina zatvora. U Srbiji je zbog Srebrenice osuđen i Brano Gojković, koji je sa tužilaštvom za ratne zločine sklopio sporazum o priznanju krivice 2016. i osuđen je na 10 godina zatvora. Pošto zvanični Beograd ne priznaje da se u Srebrenici dogodio genocid, optužnice podignute u Srbiji vezane za zločine u Srebrenici ne koriste tu formulaciju. Pred Višim sudom u Beogradu je u toku suđenje po optužnici iz 2016. za zločin u selu Kravica, u kojem je u julu 1995. ubijeno više od 1300 Bošnjaka iz Srebrenice. Za taj zločin optuženi su bivši pripadnici specijalne brigade MUP-a Republike Srpske Nedeljko Milidragović, Aleksa Golijanin, Milivoje Batinica, Dragomir Parović, Aleksandar Dačević, Boro Miletić, Jovan Petrović i Vidoslav Vasić. Sudovi u našoj zemlji izrekli su 25 presuda za zločine u Srebrenici, a 13 je za zločin genocida. Komandir voda u 10. diverzantskom odredu Vojske Republike Srpske Franz Kos osuđen je na 35 godina zbog zločina protiv čovječnosti. Pripadnici 10. diverzantskog odreda Stanko Kojić, Zoran Goronja i Vlastimir Golijanin osuđeni su na 32, 30 i 15 godina. Oni su osuđeni zbog ubistva oko 800 Bošnjaka iz Srebrenice na farmi Branjevo kod Zvornika. Jednu od viših zatvorskih kazni dobio i bivši načelnik za sigurnost zvorničke brigade VRS-a Milorad Trbić, koji se predao Haškom tribunalu 2005. a predmet je dvije godine kasnije predat sudu Bosne i Hercegovine, koji ga je pravosnažno osudio na 20 godina. Prema navodima optužnice, Trbić je bio odgovoran za ubistvo oko 1000 Bošnjaka u selu Orahovac 13. jula 1995. Pred sudom Bosne i Hercegovine je u toku suđenje po optužnici za genocid u Srebrenici protiv nekadašnjeg komandanta 65. zaštitnog motorizovanog puka Vojske Republike Srpske Milomira Savčića. On je u decembru 2019. optužen da je svjesno pomagao Ratku Mladiću i drugim starješinama Vojske Republike Srpske da zarobe, pogube i zakopaju muškarce Bošnjake iz Srebrenice.